Odbor za bezbjednost i odbranu nije usvojio dva izvještaja direktora uprave policije Zorana Brđanina. Odbor je razmatrao izvještaje za vrijeme od 1. januara do 15. maja i od 15. maja do 23. novembra prošle godine. Brđanin je jutros obavijestio odbor da neće doći na sjednicu, rekavši da su političke partije umjesto nadležnog odbora za bezbjednost na bazi sebi poznatih kriterijuma već donijele svoj sud o izvještajima. Kad je u pitanju nepojavljivanje Brđanina, odbor je zauzeo stav da podnesemo prekršajnu prijavu jer ne pristajemo na nepoštovanje odbora, rekao je Laković i dodao. U izvještaju nema ni jednom riječju ništa o Cetinju, o masakru iz avgusta 2022. Htjeli smo da vidimo šta je policija uradila povodom toga. Direktor policije se ne tretira kao predlagač, ovo je izvještaj, ovdje se odvaja mogućnost da se razmatraju akti i da se razmatraju predlozi, rekao je Laković. Prema zakonu o unutrašnjim poslovima, u slučaju da odbor odbije izvještaj, o tome će obavijestiti ministra unutrašnjih poslova, koji nakon toga može pokrenuti proceduru razrješenja direktora policije. Optuženi za nasilje nad 20-godišnjim Davidom Radusinovićem, Podgoričani Lazar Radulović i Matija Vlahović osuđeni su na po godinu i dva mjeseca zatvora, a Obren Kovačević, Aleksa Grgović i Petar Božović na po godinu. Toj petorki sudile su zbog optužbi da su 3. marta 2023. godine oko 22,5 sata napali i pretukli Radusinovića jer je nosio majicu sa obilježjima fudbalskog kluba Crvene zvezde. Advokati okrivljenog kazali su da je presuda unaprijed pripremljena i nezakonita. Ljubomir Romanov, koji se ranije prezivao Radosavljević, uhapšen je juče u Beogradu, a sumnjiči se za jednu od najspektakularnijih pljački u Londonu. Pljačka vile Tamare Eccleston bila je tema broj 1 u svjetskim medijima, a u decembru 2019. godine Ljubomir je označen kao organizator pljačke, kojom prilikom je odnijet nakit i novac ukupne vrijednosti 25 miliona funti, kao i za pljačku vile bivšeg fudbalera Franka Laparda. Osim Ljubomira, uhapšeni su i njegov rođeni brat, supruga i sin, zbog sumnje da su izvršili krivično djelo udruživanje radi vršenja krivičnog djela. Ranije su uhapšeni još jedan Srbin i dva Italijana, a ništa od onoga što su opljačkali nije pronađeno. Superliga bogatih bi mogla da počne već 2025. godine, a za sada znamo samo da se Fudbalski savez Njemačke buni, kao i da su engleski klubovi pod pritiskom navijača da ne uđu u ovo kolo. UEFA i FIFA su izgubile na sudu i sada fudbalu prijete velike promjene. Prema posljednjim informacijama, Superligu bi igrala 64 tima u tri divizije. Najbolja bi se zvala Liga Zvijezda i nju bi činilo 16 klubova koji su podijeljeni u dvije grupe od po 8. Druga bi se zvala Zlatna Liga i nju bi igralo također 16 klubova i igrala bi se maltene po istom sistemu kao i Liga Zvijezda, dok bi treća po rangu takmičenja igrala 32 kluba i zvala bi se Plava Liga. U njemu bi se igrale 4 grupe od po 8 klubova. Svaki tim bi navodno igrao po 14 garantovanih utakmica svake sezone, 7 kod kuće i 7 na strani, a navodno bi to bilo otvoreno takmičenje, a ne zatvoreno. Samo za bogate, kako se činilo na početku. Ipak, utisak je da će samo elita prvo biti u Ligi Zvijezda, dok potom oni iz Zlatne i Plave lige mogu da se plasiraju u nju ako budu uspješni. Važna napomena je i da je Superliga bogatih obećala da će prenosi biti besplatni za sve navijače preko posebne platforme, a obećano je da će 8% od prihoda ići u svrhu isplate solidarnosti za klubove koji ne igraju evropska takmičenja. Navodno, to bi bilo oko 400 miliona eura godišnje, što je dvostruko više nego što daje UEFA.